Fiat je ponudio posebnu Mirror seriju modela 500, 500X i 500L. Nova specijalna Mirror obitelj dolazi sa standardnim Uconnect infotainment sustavom. A tu su i Apple CarPlay, Android Auto i Mopar Connect sustav. Moderni automobili svakako se više i ne mogu zamisliti bez infotainment sustava koji omogućava ulazak u svijet komunikacije i zabave. A nova obitelj Fiat 500 Mirror nudi sve prednosti povezane i sigurne vožnje uz novu generaciju Uconnect sustava sa 7-inčnim zaslonom osjetljivim na dodir visoke rezolucije. U kombinaciji s njim po prvi put na Fiatovom modelu dostupan je i sustav Mopar Connect, koji kombinira usluge pomoći i funkcije upravljanja u jednoj aplikaciji, kako bi zajamčio mir, kako tijekom putovanja, tako i kada ste daleko od automobila. Specijalno Mirror izdanje Fiata 500 odmah se prepoznaje zahvaljujući svom novom izgledu uz dodatak nove plave nijanse karoserije. Ova nova verzija izdvaja se i po ukrasnim kromiranim detaljima na prednjem braniku i vanjskim retrovizorima, kao i po specijalnim 16-inčim aluminijskim naplacima. Mirror verzija Fiata 500X dolazi sa 17-inčnim matiranim aluminijskim naplacima i Big Xenon svjetlima. Jedinstvena Blue Jeans boja opcionalno je dostupna za 500X Mirror u kombinaciji sa satin krom detaljima. Kao standard, ekskluzivna mat Blue Jeans boja proteže se instrument pločom i preslakama sjedala. 500X Mirror dostupan je s 1,6-litrenim e-torque benzinskim motorom od 110 konjskih snaga ili 1,4-litrenim multi-air benzincem od 140 konjskih snaga, također dostupnim i s automatskim DCT mjenjačem. Karakteristični kromirani detalji. Mirror oznake i svjetla za maglu standardne su na inačici 500L Mirror. Nova dvobojna karoserija u venecijanskoj plavoj boji sa sivim krovom dostupna je isključivo kao opcija. U ponudi motora su 1,4-litreni benzinac od 95 konjskih snaga i 1,4 T-Jet od 120 konjskih snaga.